Svi zainteresovani penzioneri u Nišu mogu se prijaviti na takmičenje u pikadu i šahu koje organizuje Klub penzionera Niša. Prijave traju do 20. februara, a za pobednike su predviđene nagrade. Svi zainteresovani mogu da se prijave u klub u Kalči do 20. februara. Nakon toga ćemo da održimo jedno takmičenje gde će moći svi da učestvuju. Prva nagrada je za žena je frizura i sa osim marda dočekaju sa novom frizurom. Klub penzionera osim sportskih aktivnosti organizuje i sadržaje vezane za zdravlje, kulturu i rekreaciju. Mi posvećujemo znatnu pažnju kulturi, tako da idemo često u pozorište i gledamo razne predstave. Dalje, organizovali smo veče poezije gde smo imali zadovoljstvo da ugostimo Biljanu Stanojević, Slavku Vojinović, Minju Ilijevi, Dragana Marinkovića dramu i ostale. Planiramo i dalje da ih zovemo. Dalje, pomenuo bih saradnju sa Savezom književnika u otadžbini i rasajanju. Klub penzionera Niša je osnovan maja 2023. godine i broji oko 120 registrovanih članova, koji svoje penzionerske dane upotpunjuju brojnim aktivnostima.